Poštovani gledalci i uvaženi poljoprivrednici, dobar dan vam želimo na početku još jedne radne nedelje. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju vavedenje Presvete Bogorodice, jedan od pet najvećih bogorodičnih praznika. Stočari veruju da im Bogorodica štiti stoku od zveri. Ja sam Goran Eror, a ovo su teme kojima se danas bavimo. Ministarka poljoprivrede najavila veće izdvajanja za agrar u narednoj godini. Danas počeo prijem zahteva za treći javni poziv u okviru projekta Konkurentne poljoprivrede Srbije koji resorno ministarstvo realizuje u saradnji sa Svetskom bankom. Kikinskim poljoprivrednicima isplatilo se što su ove sezone setvu pšenice uradili u kasnijim rokovima, kako je to struka i predlagala, s obzirom na suvo zemljište u oktobru. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković, gostujući na konferenciji Projekat konkurentne poljoprivrede Srbije, najavila je veće izdvajanje za agrar u narednoj godini. Sve ono što smo povećali u 2023. važiće i u 2024. Pre svega, ako krenemo od stočara, mislim na povećanje po grlu sa 25 na 40 hiljada, po litri mleka s 15 na 19 dinara, krmače smo povećali s 15 na 18 hiljada dinara. Ono što je izvesno, što nismo uradili u 2023. koze, ovce, kokoške i pčele po košnici, subvenciju dižemo u 2024. tako da će koze i ovce se dići sa 7 na 10 hiljada dinara, po košnici dižemo sa 800 dinara na 1000. Danas je počeo prijem zahteva za treći javni poziv u okviru projekta Konkurentne poljoprivrede Srbije koji resorno ministarstvo realizuje u saradnji sa Svetskom bankom. Vrednost sredstava za treći javni poziv iznosi 750 miliona dinara. Kakvi su dosadašnji rezultati i ko sve može da konkuriše? Za Agrodnevni govori koordinator projekta Konkurentne poljoprivrede Srbije, gospodin Milan Stevanović. Do sada imali smo 1300 ugovorenih podprojekata ukupne vrednosti skoro 50 miliona eura. Od marta prošle godine do septembra 2023. godine 45 miliona eura investicija je do sada finansirano u sektorima voćarstva, povrtarstva, stočarstva, pčelarstva i proizvodnje ribe. Imali smo tri puta veće interesovanje nego što je sam projekat mogao da finansira. Naime, za prvi poziv za sektor voćarstva i povrtarstva 2222 aplikanta, a 873 ugovora. Za drugi javni poziv, sektor stočarstva, pčelarstva i ribarstva, imali smo 1340 prijava, a 525 ugovora. To samo pokazuje koliko je interesovanje, kako za sam model 50-40-10, kako smo inače poznati kod naših poljoprivrednika, ali i za sam pristup gde naši poljoprivrednici ne vrše predfinansiranje, već kreću investiranje tek onda kada se ugovor sa njima potpiše. Ovaj model Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede se dokazano pokazao kao jedna novina i sam rezultat toga pokazuje i ovo veliko interesovanje naših poljoprivrednika. Treći javni poziv namenjen je agregatorima poljoprivredne proizvodnje. To je naša prehrambeno-prerađivačka industrija, preduzetnici, privredna društva i zadruge koji će kroz ovaj poziv moći da finansiraju svoje procesno-prerađivačke kapacitete, da finansiraju skladišta, hladnjače i preradu u sokove, džemove, preradu mesa, preradu mleka u sektorima pčelarstva, u sektorima ratarstva. Znači, svi sektori agregatora i prehrambeno-prerađivačke industrije mogu da konkurišu sada na ovaj treći poziv, gde je naš cilj da zaokružimo jedan pristup. Naime, u prva dva poziva finansirali smo primarnu poljoprivrednu proizvodnju, a sada podržavamo prehrambeno-prerađivačku industriju i plasman na tržište poljoprivrednih proizvoda. Minimalan, maksimalan iznos sredstava? Minimalno 25.000 eura, maksimalno 400.000 eura, što znači da Ministarstvo poljoprivrede podržava naše buduće aplikante sa do 200.000 eura bespovratnih sredstava. Sa tim novcem može značajne investicije mogu da se sprovedu i mogu velike intervencije u oblasti unapređenja poljoprivredne proizvodnje. Kikinskim poljoprivrednicima isplatilo se što su ove sezone setvu pšenice uradili u kasnijim rokovima, kako je to struka predlagala, s obzirom na suvo zemljište u oktobru. Pod hlebnim zrnom se u Kikindi ove sezone našlo oko 18.000 hektara, nešto više nego lane.
Kikinski poljoprivrednici ove sezone poslušali su struku koja je predlagala da se sa najvažnijim poslom u ovom delu sezone ne žuri, već da se sačekaju optimalni uslovi za setvu pšenice, tako da su paori ove godine žito sejeli i u novembru. Ona je izbujala i došlo je do napada lisnih vašiju, tako da su poljoprivredni proizvođači koji su sejeli u, pričam za prošlu godinu, u prvim rokovima setve, kasnije ta pšenica je obolevala, imali su probleme. E sad, vođenim tim iskustvom, ove godine nisu htjeli da žure, pa je setva počela nešto kasnije, polovinom oktobra, nekih oko 20. oktobra. Pšenica zasejana u oktobru trenutno je u fazi 3 lista i nalazi se u odličnoj kondiciji, pogotovo nakon obilnih padavina. One pšenice iz prvih rokova setve su već pokrile njivu potpuno, to je faza 3 lista. I tu su se pojavili glodari u većoj meri, tako da apelujem na poljoprivredne proizvođače da obiđu svoje parcele i da vide u kakvom su stanju. Cena pšenice protekle godine bila je 36 dinara za kilogram dok je ove sezone prepolovljena, ali je uprkos tome interesovanje za hlebno zrno i dalje veliko. Ratari su sejeli i uljenu repicu na oko 4000 hektara. Prošle godine je bilo cena pšenice dobra, sad je to, ajde kažemo, duplo pala dole. Šta će biti do naredne godine, do žetve, vidjet ćemo. To sve zavisi od ponude, tražnje, od situacije na tržištu i ko zna više i od čega. Na području Kikinde i Novog Kneževca, regiona koje pokriva Kikinska poljoprivredna stručna služba, pod pšenicom je ove sezone zasejano 26.000 hektara, nešto više nego lane, a sve to na uštrb kukuruza koji se poslednjih godina pokazao kao rizična proizvodnja na severu Banata. Četvrti šumadijski festival Rakije okupio je oko 50 izlagača, destilerija i prateću industriju u Kragujevcu, a taj region je prvi u Srbiji koji je dobio oznaku zaštićeno geografsko poreklo šumadijske šljivovice. To je posebno značajno zbog toga što Rakija od šljive postaje svetski poznati brend iz Srbije koji može da parira alkoholnim pićima poput viskija i konjaka. Šumadijska šljivovica spaja tradiciju i našu prošlost sa tehnologijom moderne proizvodnje jakih luksusnih pića, a zahvaljujući destilerijama iz ovog regiona dobila je prva i zaštitu geografskog porekla kao autentičan srpski proizvod. Da smo mi danas došli do toga da smo proizvali 1993. godine šljivovicu, srpsku šljivovicu koja je najbolje ocenjena srpska šljivovica svih vremena. Od mogućih 20 ocena ona je dobila 19,9 i ona je nedavno prodata na aukciji. Koja je bila svetska aukcija, prva boca savršenstva, za neverovatnih 1.750.000 dinara. Ono što je najveći značaj ove geografske oznake, ovog sertifikata, jeste svakako da se pokaže celom svetu da Srbija proizvodi, alkoholno piće koje može da parira svim drugim svetskim poznatim jakim alkoholnim pićima i da Srbija posjeduje jedno blago, a to je šumadijska šljivovica. I zapravo zaštitom tog geografskog porekla smo napravili jedan okvir u kome se promoviše srpska šljivovica i kome je lakše pristup internacionalnim tržištima. Od Amerike pa do Australije se rakije i šumadije prostiru. Ono što je bitno, sve više i više svet prepoznaje put šumadijske i srpske rakije, pogotovo šljivovice, dunje, tako da mi nemamo neku pravu konkurenciju i to je naša najveća prednost. Mi smo najbrojnije i najaktivnije udruženje koje mnoge stvari uvodi po prvi put u Srbiji. Imamo i stručni program ove godine, jedna panel diskusija i promocija pilot projekta koji se takođe upravo odavde širi u celu Srbiju, destilati za destilerije koji treba da jedan novi put utre legalnom proizvodnju rakije u poljoprivrednim gazdinstvima. Šumadijski festival rakije probudio je i regionalno interesovanje, a pored gostiju iz inostranstva tu su i destilerije iz krajeva poznatih po vinu, a proizvodnja se može naći i u institucijama u kojima ne biste očekivali. U Rumuniji mi nemamo tako veliku prerađivačku industriju. Mi imamo dosta voćara, ali nemamo razvijenu industriju posvećenu rakiji i zbog toga smo veoma zainteresovani da uspostavimo saradnju. Stvaraju se jako lepa i kvalitetna pića i ono što je za
ogromnu pohvalu da se sve više povećava konzumacija na uštrb uvoznih viskija i ostalih proizvoda u toj kategoriji. Mi imamo velike kapacitete, naš kazan je 3,5 tone, znači to bi bilo negde oko par miliona flaša bi mogli da izbacimo u jednom turnusu. Tu sve rade osuđena lica, osim, da kažem, degustacije rakije. Oni učestvuju u tome u pripremi, u spremanju drva, čišćenju, mlevenju, rezidbi, skupljanju grana i sve drugo, a sam destilat rade instruktori za obuku i upošljavanje u okružnom zavodu. Udruženje proizvođača rakije i Šumadije već 5 godina radi na tome da srpska šljivovica postane prepoznata na svetskom tržištu. U tome su uspeli, a svojim radom utiču i na ostale regione naše zemlje da podignu kvalitet proizvodnje. Tako je bilo u Šumadiji, a u Staroj Pazovi održan je stručni skup za članove Lovačke komore Srbije sa licencom. Predavanju su prisustvovali licencirani članovi iz Srema i Bačke. Lovačka komora Srbije u skladu sa godišnjim programom edukacije za 2023. godinu organizovala je stručni skup za članove komore sa licencom u Beloj zgradi u Staroj Pazovi za obavljanje stručnih poslova gazdovanja lovištem i obavljanje poslova lovočuvarske službe. Članovi Lovačke komore su lica koja, da kažem, pre svega ispunjavaju uslove i zakone o divljači i lovstvu za članstvo u komori. Kada postanu naši članovi, onda im se otvara mogućnost da polažu stručni ispit za sticanje određene licence za obavljanje poslova u lovstvu. Postoje 3 licence koje su predviđene zakonom o divljači i lovstvu za 3 posla koja stručni radnici u lovstvu obavljaju, i to su poslovi lovočuvarske službe, poslovi stručne službe za gazdovanje lovištem i poslovi izrade planskih dokumenata. U skladu sa programom edukacije na predavanju su se obrađivale 4 teme: obuka o korišćenju i način unosa podataka u lovački informacioni sistem, fauna karnivora Srbije, nezakonska postupanja i uloga lovočuvarske službe u sprečavanju istih, ishrana divljih papkara i primjena zakona o divljači i lovstvu kao i podzakonskih akti u praksi. Problemi su vezani uglavnom za pravilnike, znači da bi trebalo ih uskladiti sa situacijom kakva jeste na terenu, sa nekom preobimnom administracijom koja opterećuje lovočuvare i upravnike lovišta, tako da bi im se u 10 godina smo uočili ovih od kad je zakon o divljači donet i da bi se oni signirali i praktično dala rešenja neka da se izmene ti pravilnici, što može upravi za šume da se uradi i da se olakša posao zaposlenih u lovstvu. Na skupu je prisustvovalo oko 150 licenciranih članova komore iz Srema i Bačke, kojima je izdato uverenje o učešću na stručnom predavanju, koje će im služiti kao dokaz o ispunjenosti propisanih obaveza članova komore u pogledu pohađanja stručnih skupova. Vreme je za zelenu prognozu i savete stručnjaka, a danas govorimo o kaljenju pšenice. Detalje nam donosi Sonja Balaban. Temperatura vazduha koja prati vegetacioni period u velikoj meri utiče na brzinu rasta i razvoja ozimih useva. Ukoliko se ona približava minimalnoj ili maksimalnoj vrednosti u određenoj fenofazi razvoja, može se očekivati usporeni porast, a u ekstremnim slučajevima i propadanje dela ili čak cele biljke. Od jesenjeg perioda godine u mnogome zavisi opstanak useva tokom zime, ali i budući prinos. Uspešnost prezimljavanja zavisi od fenološke faze u kojima biljke ulaze u zimski period, njihove kondicije i pripremljenosti za nisku temperaturu. Tokom prve i druge faze kaljenja biljaka, poželjno je da se temperatura vazduha postepeno snižava. Usled delovanja niže temperature dolazi do povećanja sadržaja šećera u listovima, čvoru bokorenja i korenu. Dok nasuprot tome, usled naglog pada temperature, biljke će dočekati zimu nespremne. I nestabilno vreme loše utiče na kaljenje. U vreme toplog perioda efekti kaljenja, posebno u drugoj fazi tog procesa, mogu biti u potpunosti anulirani.
Biljke ponovo kreću da usvajaju vodu, intenzivno dišu i troše nagomilane rezerve šećera, što dovodi do pada otpornosti prema niskoj temperaturi. Osim toga, na nivo prikupljenih rezervnih materija utiču i klimatski faktori, plodnost zemljišta, osobine sorti ili hibrida i eventualno prisustvo oštećenja od bolesti i štetočina. Idealna faza u kojoj strnine bezbedno prizimljavaju je početak bokorenja, kada su biljke razvile do dva bočna izdanka ili kada su najmanje tri lista dobro razvijena. Od sutra malo toplije uz sunce i oblake. Najviša temperatura 9 stepeni. Temperatura će imati tendenciju blagog porasta u utorak. Sutra prepodne oblaci sa zapada usloviće ledenu kišu u južnim i istočnim predelima. Popodne sunčani periodi u većini krajeva. Vetar slab do umeren jugoistočni, u južnom Banatu pojačan. Jutarnja temperatura od minus 5 do 1 stepen, a dnevna od 3. do 9. podeljka u Loznici. U pokreni utorak ujutru slab mraz. 5. decembra malo toplije u odnosu na danas sa malom šansom za padavine. Duvaće umerena košava i biće pretežno sunčano vreme. Najniža temperatura minus 4 stepena, a najviše 7 stepeni koliko se očekuje u Novom Sadu. U sredu oblačno sa kišom u nižim predelima, a na planinama sneg. Uveče susnežica. U četvrtak malo hladnije uz padavine. Od petka porast temperature u većini mesta. Poštovani gledaoci, to je sve što je ekipa poljoprivredne redakcije pripremila za danas. I sutra smo sa vama u isto vreme, ali sa novim informacijama iz poljoprivrede. Hvala vam na pažnji i ostanite uz RTV.